Razlog 2. Bog ima sina. Videli smo da se reč Bog u Bibliji koristi kada se govori o jednom biću, od kojeg sve potiče. A koristi se u smislu kada govori o osobi koja je božanska, koja kao Bog Otac ima atribute ili osobine božanstva. To se odnosi na Božeg sina. Biblija jasno govori da Bog ima jedinorođenog sina, Isusa Hrista, koji posjeduje iste osobine kao njegov otac. Zapravo o njemu se govori o onome koji je sjajnost slave i obličje bića njegovog, Jevrejima 1.3. Očito je da je sin Božji takođe Bog po prirodi, jer svaki sin nasleđuje prirodu svog oca. To je jednostavna činjenica. Isus je nasledio osobine božanstva kada je rođen, kada je izašao od Boga Oca. Dakle, Isus je Bog po prirodi, ali nije Bog u smislu da je vrhovni vladar svemira. Bog Otac mu je dao vlast da vlada nad njime, ali to ne uključuje i Boga Oca. Otac je veći u vlasti i uvek će biti. Bog Otac je izvor svih stvari, uključujući i njegovog sina. Gospod me imao u početku puta svog, pre dela svojih, pre svakoga vremena. Kad još ne beše bezdana, rodila sam se. Kad još ne beše izvora obilatih vodom, pre nego se gore osnovaše, pre humova ja sam se rodila. Priče 8, 22, 24, 25. Da li ja, koji otvaram matericu, ne mogu roditi, veli Gospod? Da li ću ja, koji dajem da se rađa, biti bez poroda, veli Bog tvoj? Isaija 66.9. Kako mu je ime? I kako je ime sinu njegovom? Priče 34. Isus nije sporen. On je rođen u danima večnosti, pre svakoga vremena, kako tekst kaže. Kako se to desilo, mi ne znamo, nemamo izveštaj o tome, ali to kao činjenica stoji. On dakle nije suvečan sa Ocem, kao što to govori nauka o trojedinom Bogu, jer je on rođen. On je sin Božji pre Vitlejema, a nešto više o tome ćemo čuti u sledećem videu.